Hvala vam što pratite rad našeg foruma, našeg samita. Moram da kažem da vam bio veoma uspješan, veoma posjećen, da je uzelo učešće značajan broj predsjednika iz regiona i da smo imali jednu opsežnu, sveobuhvatnu raspravu o važnim pitanjima ukupne, ne samo bilateralne, nego i regionalne saradnje i regionalne situacije. Na kraju ove rasprave usvojili smo deklaraciju koja je sveobuhvatni pristup vezano za proces evropskih integracija, za bezbednost, za migracije, za ekonomski razvoj, za digitalizaciju i sve ono što predstavlja neku obavezu da sutra i na bilateralnom i na regionalnom nivou možemo da sarađujemo u okviru ovih vrijednosti koje smo ovdje istakli. Želim da se zahvalim svim predsjednicima koji su učestvovali i da kažem da je ovo bio za nas jedno važno i dobro iskustvo. Bosna i Hercegovina završava predsjedavanje procesom saradnje u jugoistočnoj Evropi. To će dalje da nastavi Priština. Oni danas nisu bili tu, ali ja želim još jednom da istaknem da su većina, odnosno gotovo svi, izrazili žaljenje zašto niko nije bio ispred Prištine. Želim da kažem da je Bosna i Hercegovina učinila sve da u formatu koji ranije pristala Priština bude pozvana na ovaj forum. Njihovi razlozi za nedolazak nisu umanjili efekte svega ovoga što smo ovdje imali kao ozbiljnu raspravu. I žao mi je što naravno oni nisu bili tu. Vjerujem da je ovaj format, od njega ne treba odustati. Mada postoje različite inicijative da se on redefiniše ili se smanji u nekom obimu i da se napravi neki novi pristup. Svakako je činjenica da u okviru foruma saradnje u jugoistočnoj Evropi imamo zemlje koje su članice Evropske unije i one koje to nisu, a imamo zajedničke probleme koji su vezani za sva ova pitanja o kojoj sam malo prije nešto i rekao. Dakle, ali jedno od ključnih pitanja jeste naravno i pitanje migracija koje opterećuju sve zemlje. To zahtjeva da se na jedan cjelovit način pokuša riješiti pitanje migracija i zato je bilo inicijativa da se formiraju zajedničke regionalne komisije koja bi mogla da da odgovore na određene izazove.